braće i sestre, ove godine nismo zajedno služili liturgiju ovde u Zagrebu za Vaskrs, ali u Hristu, u duhu molitve smo svakako bili zajedno. Vi ste bili u mojim skromnim molitvama i na mome srcu, a duboko sam uveren da je i obrnuto. Ali radost Vaskrsenja još uvek traje, još uvek se nalazimo u ozračju događaja Vaskrsenja Hristovog u kontekstu bogoslužbenog ciklusa, a zapravo neprestano smo pogruženi u tajnu krsta i Vaskrsenja Hristovog i tom tajnom jesmo, postojimo i živimo, tom tajnom poznajemo Boga, tom tajnom poznajemo jedni druge, u toj tajni upoznajemo i susrećemo i sami sebe. I zato radujem se danas što evo zajedno se molimo i što možemo licem k licu da se gledamo. Mi smo imali za nas od Vaskrsa nekoliko važnih, liturgijski važnih nedelja, Tominu nedelju, nedelju Mironosica. Imali smo nedelju Samarijanke, imali smo nedelju isceljenja oduzetog kod banje ili u banji Vitezni. I evo nas danas u nedelji koja je posvećena događaju isceljenja slepog od rođenja. U svakoj od ovih nedelja otkriva se poneka tajna naše vere i svaka ova nedelja i nas poziva na svojevrsni podvig. Najpre kroz Tominu nedelju pa sve do danas preko ostalih nedelja Gospod kroz evanđelje svoje otkriva da je veoma važno da imamo potrebu za Bogom, za ličnim susretom, onakvu potrebu kako imao apostol Toma. Onda naravno pokazuje da je važno da imamo beskrajnu ljubav prema Gospodu. Da je važno dalje da imamo čežnju za čistotom, da budemo iskreni. Da je važno da budemo uporni. Ono što je bilo vezano za čoveka oduzeto kod svoje najranije mladosti od svoga detinjstva, i što je Gospod pokazao da je njega iscelilo, jeste upravo to da nije gubio nadu, da je bio uporan. I evo nas danas u nedelji u kojoj nam evanđelist Jovan opisuje čudo isceljenja slepoga od rođenja. Slojevita je ova priča i slojevite su poruke. Najpre apostoli postavljaju pitanje Gospodu, ko je kriv zbog toga što je ovaj slep od rođenja, on ili njegovi roditelji? Naravno, s jedne strane mi znamo da je svaka slabost, svaka bolest, svaka nevolja i nesreća u suštini posledica greha, posledica pogrešnog upotrebljavanja onih darova i sila koje smo dobili od Boga. Sve što smo dobili, dobili smo da bi se pretvorilo u ljubav, da bi služilo Bogu tako što služi drugim ljudima, što služi crkvi. Ali ne mora da znači da je uvek i svaka konkretna bolest ili konkretna nevolja neposredno prouzrokovana nekim našim ličnim grehom,
ili grehom naših predaka. To otkriva današnje evanđelje i Gospod nam otkriva i tu mogućnost i tu dimenziju. On kaže da je ovaj bio bolestan od rođenja, da bi se kroz njega projavila i pokazala sila Božja, da bi se zapravo on, Gospod, otkrio ovome slepom, ili bolje reći, gledano iz perspektive slepog, da bi taj koji je slep, prolazeći kroz teškoće i kroz nevolje, kroz iskušenja, noseći u sebi onu tominu čežnju za ličnim susretom sa Bogom, pokazujući ljubav i prema Bogu potrebu da bude zdrav, nadu u to da može ozdraviti, on je prošao kroz razne nevolje i razna iskušenja. I svako iskušenje koje izneo dovodilo ga je za korak bliže Gospodu. Svako iskušenje koje je istrpeo, ne gubeći nadu, otvaralo mu je pomalo unutrašnji duhovni vid. Koliko god da je ovde reč o spoljašnjem vidu, realnom i konkretnom, paralelno s tim ova priča pokazuje kako su, otvorivši se telesne oči, ovom čoveku se otvarale korak po korak i duhovne oči, što je mnogo važnije. Jer postoje mnogi koji imaju telesni vid, a zapravo su slepi, slepi za život, slepi za smisao života, slepi za lepotu, slepi za ljubav, punoću odnosa sa drugim ljudima, u iskrenosti, u strpljenju, u spremnosti na žrtvu, slepi za zajednicu ljubavi sa Bogom. I uzalud je to što imamo telesni vid, ako smo iznutra pomračeni i slepi. Jer ako smo iznutra pomračeni i slepi, onda smo zatvoreni u sebe, zatvoreni u svoj mrak, zatvoreni zapravo u svoj pakao, zatvoreni u tamu koje nema svetlosti Božije. Dakle, svaki čovek ima razne teškoće i ima razne iskušenja. Te teškoće i ta iskušenja, ma šta je razlog da su došla u njegov život, jesu pre svega, iznad svega, zadaci koje mu Gospod postavlja da reši. To važi i za nas. Svako iskušenje koje imamo, koliko je važno da se pitamo otkuda ono, još je važnije da unapred znamo da nije bez promisla Božije. I da iskušenje, teškoća, zadatak koji nam je Gospod postavio da ga rešimo, kako bismo rešivši ga bili bliži njemu, kako bismo rešivši ga bolje ga upoznali. Jer on je tu već sa nama i on je jedini naša svetlost. U nama svetli svojim prisustvom, svojom ljubavom, svojom brigom o našem spasenju. Ali je pitanje da li mi imamo svest o tome da sve što imamo i sve u što naš život dolazi jeste izraz promisla Božije. Promisla koji nas vodi spasenju. Zato ma s koje strane dolazila teškoća, ona dolazi da bi nam dala unutarnji duhovni vid, da bi nam otvorila oči, da bismo i mi, kao ovaj koji je od rođenja bio slep, i kada mu se otvorio očini vid, nije ni bio siguran o čemu se tu radi. Negde je iznutra osjećao lepotu i silu Božiju, da ona dejstvuje u njemu, ali još uvek nije bio u potpunosti
siguran da se radi o Sinu Božijem, da se radi o Spasitelju svetu, da se radi o onome koji je došao među nas, koji je postao jedan od nas, koji je raspet i koji je vaskrsao, da bismo mi zajedno sa njim i u njemu vaskrsavali u svojoj svakodnevnici, ali i vaskrsli u večnosti za Carstvo Božje. Prošavši kroz slepilo, prošavši kroz teškoće, prošavši kroz ispitivanje, kroz ispite, na kraju je ovaj čovjek, otvorivši svoje telesne oči, otvorio i svoj duhovni vid i u Hristu prepoznao Spasitelja i ispovedio ga, ispovedio čvrstu veru u njega. Zato, braćo i sestre, u zajednici sa Hristom, u crkvi njegovoj, uvek da budemo sigurni da je Gospod sa nama, makoliko mi ne prepoznavali njegovo prisustvo i makoliko nam bilo teško da nosimo sebe, jer zapravo to je jedino teško. Makoliko, dakle, bilo teško da nosimo sebe, da ne gubimo nikada nadu, da ne gubimo veru u to, da onda kada to bude najpotrebnije nama, Gospod će ne samo otkloniti tamu, otkloniti slepilo sa naših očiju, nego će nam otvoriti i mogućnost dubljeg, šireg, svecelijeg upoznavanja njega, bližnjih i sebe, onako kako nas Bog hoće. Neka bi nam zato Gospod dao da još uvek u radosti pashalnoj neprestano naše biće bude usmereno i prikovano za njega, jer onda je sigurno da ma kakva nas tama obuzimala, bit će za kratko, bit će za malena, a bit će nam sigurno i na suštinsku, duhovnu korist i naše dobro. Da bismo onda njim prosvetljeni, da bismo onda u njemu progledali, mogli njega, jednoga u Trojici Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha, da slavimo ovde, ali i na nebu, zajedno sa svima svetima u vekove vekova. Amin.